Al-Jami as-Sahih, najvjerodostojnije knjige nakon Kur'ana i ujedno najvjerodostojnije hadijske zbirke. Autora imama Ebu Abdillaha Muhammada ibn Ismaila ibn Ibrahima ibn Mughira al-Bukharija al-Ju'fija maulahum. Imam Bukhari, Allah mu se smilovao, rođen je nakon džuma namaza 13. dana mjeseca Ševala 194. hidžretske godine u gradu Buhara, koji se danas nalazi u zapadnom dijelu Uzbekistana. Grad Buhara je osvojen 87. hidžretske godine od strane poznatog vojskovođe Kutejbe ibn Muslima. Imam Buhari, rahimahullah, na ahiret je preselio u noći subote uoči ramazanskog bajrama za vrijeme jacije namaza u gradu Khartenk u Semerkandu 256. hidžretske godine sa 62 godine otprilike. Znači kada je preselio imao je 62 godine otprilike. I Imam Buhari, rahimahullah, bio je jedan od najvećih imama i hafiza u ovom ummetu. Mnogi učenjaci pisali su zasebna djela o njegovoj biografiji, poput Hafiza al-Zahabija, Ibn Kathira, Ibn Hajara i drugih. Predaje upućuju da je Imam Buhari, rahimahullah, znao 300.000 haditha na pamet, 100.000 vjerodostojnih i 200.000 nevjerodostojnih haditha. I kaže se da je znao pogledati u knjigu samo jednom i zapamtiti sve što piše na stranici. Znači odjednom zapamti sve što piše na stranici bez ponavljanja. I kaže o njemu njegov šejh, učitelj, poznati imam i hafiz haditha također, Ali ibn al-Medini, rahimahullah, kaže Muhammed ibn Ismail nikada nije vidio nikoga sličnog sebi. Nikada nije vidio nikoga sličnog sebi. A kaže imam Amr ibn Ali al-Fallas, rahimahullah, hadith kojeg ne poznaje Muhammed ibn Ismail al-Bukhari, to nije hadith. Hadith kojeg ne poznaje Bukhari, to se ne smatra hadithom. I kaže Nu'im ibn Hammad, Muhammed ibn Ismail al-Bukhari je faqih ovog ummeta. Učenjak, faqih ovog ummeta. I kaže njegov učenik, Abu Bakr ibn Huzeyme, također poznati imam i hafiz haditha, kaže nisam vidio pod nebeskim svodom nekog učenijeg u hadithu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, niti da je neko više pamtio haditha Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam od Muhammeda ibn Ismaila al-Bukharije, rahimahullah.